neophodno je da u buduće, eto imamo nažalost sve neke tužne nauke, za u buduće svaki objekat koji bi se gradio na teritoriji Pirota, konkretno pričamo nama, bude podređen u uslovima, načinu života građana, Piroćanaca, Staroplaninaca, ljudi koji žive na teritoriji. Ma ko god bio investitor u bilo koje svrhe, znači u raspravama javnim pre gradnje bilo kakvog objekta, mora da učestvuje najširi mogući front naroda, naroda koga se tiče život nakon izgradnje eventualnih objekata.